U Zavičajnom muzeju tako je postavljanje izložbe Braća Musić o životu i delatnosti vlastelinske porodice Musić, veoma značajne u srednjevekovnoj Srbiji, koja će biti otvorena sutra u 19 sati. Danas postavljamo izložbu pod nazivom Braća Musići. U pitanju je srpska vlastelinska porodica srednjevekovna. Izložbu je priredio muzejski savjetnik Ljubiša Vasiljević iz Narodnog muzeja iz Kruševca. Izložbu ćemo otvoriti sutra u četvrtak u 19 časova. I ova izložba će biti dostupna posetiocima i tokom trajanja manifestacije Muzeji za 10, kao i u subotu 14. maja, kada je inače Noć muzeja. Izložba će biti postavljena u narednih mesec dana, što obuhvata i predstojeću Noć muzeja u subotu i manifestaciju Muzeji za 10, koja će se odvijati tokom naredne nedelje. Autor izložbe je dr. Ljubiša Vasiljević, arheolog i muzejski savjetnik u Narodnom muzeju u Kruševcu.